Fudbalskim vikendešavanjima u Somboru pridružuje se ovog vikenda i takmičenje u Međuopštinskoj ligi Sombor drugi razred, pa ćemo najave fudbalskih utakmica krenuti odatle. U jesenjem delu sezone u Međuopštinskoj ligi Sombor drugi razred, gde se takmiči 6 klubova, odigrano je 10 kola i trenutno stanje na tabeli je takvo da je na čelu Graničar iz Riđice prvi, kao ekipa bez poraza i ostvarenih maksimalnih 30 bodova. Druga je ekipa Jedinstvo Lemeš i Svetozara Miletića sa 24, a treći je Somborski Pik sa 12 bodova. Jedinstvo iz Ribareva je četvrto sa 9, Dinamo iz Sonte je peti sa 8, a Sport iz Bezana šesti sa 5 bodova. Prolećna sezona u 11. kolu otvara se susretom u subotu u Bezdanu, gde igraju Sport i Jedinstvo, dok u nedelju Jedinstvo Lemeš je domaćin ekipi Pik, a u Sonti igraju Dinamo i Graničar. Utakmice u svim ligama ovog vikenda počinju u 15 časova. U Međuopštinskoj ligi Sombor prvi razred igra se 16. kolo. Jedna utakmica se igra u subotu, a sve ostale u nedelju. U subotu u Odžacima domaćin igra sa ekipom Dinamo 1923 iz Bačkog Brega, a u nedelju se sastaju u Bačkom Brestovcu BSK i Telečka, u Aleksa Šantiću gostuje Polet iz Rastine, a na Bukovcu Omladina će domaćin ekipi Kula. Somborski Radnički će pokušati da potvrdi dve pobede gostovanjem u Deronjama, ekipi Omladinac. Mladost je u Kruščiću domaćin ekipi Zadrugar, a Polet u Sivcu dočekuje Terekveš. Na tabeli su na čelu tri tima sa 34 boda, Dinamo 1923, BSK i Kula, a na začelju je Telečka sa 5 bodova. U 19. kolu područnog fudbalske lige Sombor svi klubovi somborske opštine su domaćini. U subotu Žak na stadionu kraj pruge igra sa ekipom Budućnost iz Paraga, Kordun u Krajićevu sa ekipom Rusin iz Ruskog Kostura, dok u nedelju Hajduk u Staparu sa Crvenkom. U ostalim susretima sastaju se u Silbašu Naša Zvezda i Budućnost Gložani. U Liparu gostuje Borac 45. U Čelarevu Polet Karavukovo, a u Mladenovu Soko iz Nove Gajdobre. Na tabeli posle 18 kola vodi Hajduk iz Stapara sa 46 bodova, a prate ga Crvenka i Rusin sa po 39. Na začelju su Kordun i Tvrđava sa po 12 bodova. U 19. kolu Vojvođanske lige Sever u subotu igra se tri utakmice, i to u Apatinu, gde ekipi Mladost gostuje Sloga iz Čonoplje, u Bačkoj Palanci gostuje Mladost iz Bačkog Petrovca i u Ratkovu Radnički 1916 je domaćin ekipi Bačka 1901 iz Subotice. U nedelju u Novom Žedniku igraju Preporod i Vojvodina, u Bajmoku Radnički 1905 i Bajša, u Gajdobri Hercegovac i Brastvo 2019, u Turiji Mladost i Vrbas i u Zmajevu Obilić i Senta. U ovoj ligi prvak se već zna, a to je Brastvo 2019, koje ima 52 boda, što je 18 više od prvog pratioca ekipe Sloga. Na začelju su Mladost i Zapatina sa 13 i Vojvodina Bačko Gradište sa 15 bodova. I za kraj da najavimo utakmice 19. kola Srpske lige Vojvodina. Predstavnik Somborske opštine Stanišić igra u nedelju, a sve ostale utakmice se igraju u subotu. U nedelju u Stanišiću gostuje ekipa Tisa iz Adorijana. Obe ekipe su u nekoj minus fazi jer već dugo nisu ostvarile pobede u ovom takmičenju, pa možda je to prilika da Stanišić posle tri startna prolećna poraza ostvari važnu pobedu i osvoji velika 3 boda. U ostalim susretima u subotu igraju u Odžacima vodeći tim Lige Tekstilac i domaćin ekipi 1. maj Ruma. U Elemiru igraju Naftogas i Radnički. U Pančevu Dinamo 1945 i Bečaj 1918. U Bačkoj Palanci Bačka i Hajduk 1912. U Staroj Pazovi Jedinstvo i Borac. I u Novim Banovcima Omladinac i Kabel. Tekstilac se sada odvojio na prvom mestu sa 36 bodova, dok drugi Borac Šajkaš ima 31, a Kulski Hajduk 30 bodova. Poslednji je Radnički Zrenjanin sa 9 i stepenicu više Stanišić sa 10 bodova. Kao što smo rekli na početku, sve utakmice se igraju sa početkom u 15 časova.